U budžetu od 1.800.000.000 maraka nije se moglo naći 450.000 za migrantsku krizu niti 750.000 za privredu i građane ugrožene pandemijom virusa korona. Vladajuća koalicija SDA, SNSD, HDZ smatra da je trošenje njihovog budžeta za te namjene u suprotnosti sa zakonom o budžetu institucija BiH. Koji u članku 7 stavak 6 kaže da niti predsjedništvo, niti vijeće ministara, niti ministarstvo financija ne može intervenirati na sredstva koja su za parlamentarnu skupštinu, Ustavni sud, Ured za reviziju institucija Bosne i Hercegovine. Mogu dostaviti mišljenje, ne mogu intervenirati. Ovo je bilo čisto principijelno pitanje kojima smo mi htjeli zaštititi u budućnosti djelovanja bilo koga na nezakonit način. Zakon o budžetu institucija BiH, na koji se delegati vladajuće koalicije pozivaju, jasno kaže i da se budžet za narednu godinu mora usvojiti do kraja tekuće. Da li će neko odgovarati što je budžet za 2020. umjesto do 31. decembra prošle godine usvojen 29. juna ove godine? Da mi ne bi polemisali, drago mi je da usvojen budžet, ništa neće biti ugroženo, bit će održani lokalni izbori. Socijalna i razvojna komponente su locirane u budžetima entiteta, kantona. Ta priča kako će ti 750.000 riješiti sve probleme u ovoj zemlji, napraviti toliko raskošti ili rastrošnosti, je zapravo populistička priča, nije dobra. Za delegata SDS-a Mladena Bosića nije dobro što je budžet institucija BiH povećan za 30 miliona na štetu entiteta, i to u godini kada se bilježi značajan pad prihoda od PDV-a i ostalih poreza. Oni koji brane entitetske nacionalne interese na stvarima kao što su testovi za učenike osnovnih i srednjih škola, dopuštaju da se na račun entiteta izvuku pare na nivo Bosne i Hercegovine. To pokazuje licemjerje ovih koji u stvari vode ovakvu populističku politiku. Bosić tvrdi da je i u vrijeme korone koaliciji SDA, HDZ, SNSD važnije nadmudrivanje i ucjenjivanje od brige za građane BiH. U tom nadmudrivanju čini se da je najviše izgubila SDA, ali oni tvrde da to samo tako izgleda. Gospodin Cikotić je izabran za ministra, dogovor oko Mostara postignut, budžet usvojen, imat ćemo lokalne izbore na jesen ako Bog da u Bosni i Hercegovini. Tako da država ide naprijed. Dakle, naše evropske integracije neće stat, naš NATO put neće stat. Nakon što su posljednjih dana jula usvojili budžet za ovu godinu, parlamentarci su do kraja avgusta na odmoru.